Fudbaleri Bana nisu uspjeli da nastave niz utakmica bez poraza. Posle pet mečeva, Beli su izgubili u subotu u Kosovskoj Mitrovici od domaće Trepče rezultatom 5-3. Iako je naš tim prvi stigao do vojstva, Mitrovčani su uspjeli za kratko vreme da postignu 3 gola i tako trasiraju put ka pobedi koja ih je približila timovima iz gornjeg dela tabele. Golove za Raščane postigli su Stefan Milošević, Marko Petrović i Terzić. Posle 25. kola Bane polako posustaje u trci za najviši plasman. Trenutno je sa 42 boda na poziciji broj 4, sa 7 bodova manje u odnosu na prvoplasirani Tutin. Naredno 26. kolo zone Morava na programu u sredu, ali Beli neće na teren. Zbog istupanja iz daljeg takmičenja ekipe braća Vuković, naš tim će biti slobodan. Fudbaleri Rudara upisali su veoma važna 3 boda. U subotu u Baljevcu u okviru 25. kola Lige Raškog okruga savladali su Polet iz Ratine rezultatom 4-2 i tako stigli do 31. boda. Trenutno su i dalje na 12. poziciji na tabeli sa 9 bodova više u odnosu na Fenjeraše iz Mataruga. Trostruki strelac na meču za zeleno-crne bio je Petar Petrović, koji je nastavio golgeterski niz. Jednom u listu strelaca upisao se Ćurulija. Nažalost, fudbaleri Granita nisu uspjeli da dođu do novih bodova. U nedjelju popodne poraženi su kao gosti od posljednje plasirane ekipe Mataruge sa minimalnih 1-0. Domaćin je do pobjede koja ih je ostavila u trci za opstanak stigao sa bele tačke. U sljedećem kolu ekipa iz Jošaničke Banje ugostit će drugoplasirani Proleter. U sportskoj hali u Raški u subotu večer viđen je veoma interesantan i do kraja neizvestan meč u okviru 16. kola druge rukometne lige grupa Kopaonik. Rukometaši Bana savladali su Mladinac iz Gornjeg Milanovca rezultatom 31-29. Tokom čitavog susreta Raščani su bili u vojstvu. U nekoliko navrata imali su i 5 golova prednosti, ali su uporni gosti uspjeli da dođu u neizvesnu završnicu, a imali su i napad za izjednačenje. Najefikasniji u našem timu bili su Milić sa 10, Topalović sa 8, Radovanović sa 5, dok su se po 4 puta u listu strelaca upisali Veličanin i Radomirović. Pobjeda je zaslužena. Bili smo oslabljeni ovaj meč igranjem desnog beka Popovića i desnog krila Trboljevca. Međutim, mladi momci Radomirović, Radovanović i Veličanin su odigrali stvarno odličnu utakmicu i treba i na tome čestititi. Pobjedili smo ekipu koja je slično kvaliteta našem, od koje smo na strani izgubili 9 razlike. Tvoja odlična igra, vidim da si umoran, ali dao si sve od sebe. Pa, kao i svaku utakmicu. Ali odlična igra pre svega svih igrača u timu, od golmana pa do levog, desnog krila, bekova i pivota. Posle ovog kola Bane je 6. sa 13 bodova, a u sljedećem kolu očekuje gostovanje ekipi Šamot iz Aranđelovca.